Klub diplomatske regate Crne Gore je sa prijateljima kluba uz podršku jaht kluba Porto Montenegro organizovao treću diplomatsku regatu koja je održana u Boki Kotorskoj. Među više od 120 učesnika bili su i ambasadori Sjedinjenih država, Austrije, Njemačke, Slovačke, Švajcarske, Rumunije, Evropske unije i još 40 članova diplomatskog kora, kao i predstavnici privrednog i političkog života. Cilj je regate, kako je saopšteno, produbljivanje kontakata svih prisutnih donosilaca odluka u oblasti diplomatije, politike i biznisa, i to u opuštenoj sportskoj atmosferi. Misija diplomatske regate je definisana kroz moto Business Meet Politics, tako da su sve velike kompanije, strani investitori, kao i domaće kompanije s jedne strane i diplomatski kor i ljudi iz političkog života Crne Gore s druge strane. Evo, na jednom, da kažem, druženju koje treba da u svakom daljem radnom odnosu da im pomogne da ti odnosi, poslovi, izgradnja za dobro čitave Crne Gore bude bolja. Želimo da predstavimo Crnu Goru kao dobro mjesto za život i kao dobro mjesto za ulaganje i investicije.